Obilježavanje 15. maja dana osnovne škole Branko Ćopić u Prnjavoru počelo je crtanjem na asfaltu ispred škole gdje su učenici na maštovit i kreativan način obilježili ovaj značajan datum. Potom su uslijedile sportske igre, a nakon toga i kulturno-umjetnički program u Centru za kulturu. Bila je ovo prilika da se sumiraju uspjesi, ali i da se uruče priznanja najuspješnijim učenicima. U suštini nije tako teško, samo treba stvoriti radnu naviku i redovno raditi i sve će samo doći. Među 40 učenika koji su dobili nagrade, priznanje je uručeno i Đorđu Žuniću, republičkom prvaku u trci na 100 metara. Vježbao sam od regionalnog takmičenja, imao sam to negdje u aprilu, pa nekih mjesec dana sam vježbao. Ipak nije mala stvar predstaviti sebe, svoj grad, svoju regiju na republičkom takmičenju. Tradicionalno obilježavanje dana škole prilika je da se promovišu mnoge vrijednosti koje utiču na formiranje mladih ljudi, istakao je direktor škole Branko Ćopić Rajko Aleksić. Nama dan škole, kao što sami znate, dolazi već krajem školske godine, tako da ima dosta i priznanja, nagrada za učenike. Ove godine znači, imamo i republičkog prvaka u atletici, a učenici su aktivno učestvovali na takmičenjima svih nivoa i opštinskom i regionalnom i republičkom. Pored učenika, njihovih roditelja, nastavnika i mnogih drugih gostiju, na svečanosti je prisustvovao i načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. U osnovnoj školi Branko Ćopić zaista mogu ljudi da se pohvale rezultatima. U tom kontekstu čestitke i nastavnicima koji rade sa djecom i ono što mi je poznato s obzirom da sam ja bio učenik ove škole, da iz ove škole djeca zaista ponesu predznanja. Osnovna škola Branko Ćopić formirana je 1985. godine razdvajanjem tadašnje škole 9. maj na dvije gradske. U njenom sastavu se, osim matične koja je u Prnjavoru, nalaze i područne škole u Štrpcima i Donjim Štrpcima. Škola broji preko 720 učenika.